Crna Gora je prva država regiona koja je zvanično podržala inicijativu o formiranju instituta za održive tehnologije na Balkanu, koja je prošle godine predstavljena na odboru Svjetske akademije nauka i umjetnosti u Dubrovniku. Time je Crna Gora, kaže ministarka nauke, pokazala spremnost da učestvuje u radu postrojenja koje će okupiti naučnike i stručnjake iz zemalja jugoistočne Evrope. Vlada Crne Gore je prva među zemljama regiona koja je podržala ovu inicijativu zvanično. Otvorena je za kolaboraciju nevezano gdje će biti lokacija ovog instituta. Također, vlada Crne Gore je iskazala spremnost da bi Crna Gora mogla biti kandidat domaćina platforme zahvaljujući našem geografskom položaju, blizini granica sa 5 zemalja regiona. Damjanović kaže da slijedi sastanak naučnika koji će precizirati djelatnosti novog instituta. Kao dvije najzanimljivije ideje, ministarka nauke pominje udruživanje biologa, farmakologa, geologa i nanotehnologa u primjeni raznih grana industrije, kao i mogućnost osnivanja postrojenja za liječenje karcinoma. Druga opcija je takozvana hadronska kancer terapija i istraživanje iz biomedicine pomoću snopova, protona i težih iona koji danas predstavljaju najsnažniji instrument za liječenje kancera. Ukoliko bi 50% vremena bilo posvećeno istraživanju, na ovom projektu, na ovom institutu bi bilo tretirano oko 500 pacijenata godišnje, a preko 1000 istraživača bi radilo na ovom institutu. Ideja o osnivanju Međunarodnog instituta na Balkanu izrodila se nakon uspjeha projekta SESAME, u okviru kog je nastao prvi akcelerator čestica na Bliskom istoku. U radu postrojenja, koje se nalazi u Jordanu, između ostalog učestvuju i naučnici iz Irana, Izraela i Pakistana.